Ministar pravde Duško Marković kaže da izjave lidera DPS-a Mila Đukanovića o aferi Telekom ne mogu predstavljati pritisak na rad pravosudnih organa. On je u parlamentu kazao i da tužilaštvo još prikuplja podatke u slučaju afere Listing. Otkrivanje napadača na novinarku Vijesti Oliveru Lakić pokazalo je da država odgovorno reaguje, ali da je potrebno otkriti i nalogodavce napada, ističe Marković. Opozicioni poslanici u parlamentu isticanjem papira sa datumom protesta na klupama javno podržali protestni skup koji organizuju u nedelju MANS, Unije slobodnih sindikata i studenti. Opozicioni poslanici ranije se nijesu organizovano određivali prema protestima, iako su neki od njih viđeni na ranijim okupljenjima. Prvo poslaničko pitanje upućeno ministru pravde i ljudskih prava Dušku Markoviću bilo je u vezi sa aferom Telekom. Da li izjave predsjednika DPS-a na televiziji Crna Gora, citiram, da ćemo se i smijati, odnosno da ćemo se svi u Crnoj Gori da se smijemo, kada stignu informacije iz SAD-a, kraj citata, ili da se advokat po definiciji ne može podmititi, u stvari znače direktno uplitanje u rad tužilaštva i pravosuđa. Stav predsjednika DPS-a, gospodina Mila Đukanovića, ne može se podvesti kao uplitanje u rad tužilaštva i pravosuđa. Lider pokreta za promjene primijetio je zahlađenje u odnosima sa zapadnim silama. Predsjednik Demokratske partije socijalista smatra da je u slučaju istrage i sudskog postupka u privatizaciji crnogorskog Telekoma američko pravosuđe, citiram, napravilo glupost. Da li dijelite ovakav stav predsjednika DPS-a i da li cijenite državnički mudrim u trenutku kada se razmatra datum početka pregovora sa Europskom unijom? Ja barem lično ne vjerujem, tu se sigurno razlikujemo, da bilo čiji politički stav ili bilo čiji lični stav može opredeljujuće djelovati na kvalitet procesa, odnosno donošenja odluke. Nasuprot, ja mislim da na kvalitet procesa i donošenje odluke u odnosu na taj proces isključivo zavisi od rezultata. Afera Telekom nije jedina o kojoj se govorilo u Skupštini, pa tako je ministar pravde kazao i da Vrhovno državno tužilaštvo i dalje prikuplja podatke u cilju rasvjetljavanja afere Listing. Iz opozicionih klupa stiglo je i pitanje, ili bolje reći konstatacija, da nema slobode medija bez hvatanja nalogodavca napada na novinare. Ministar pravde je saglasan. Poštujući pretpostavku nevinosti da niko nije kriv dok se ne dokaže suprotno, a imajući u vidu da otkrivanje počinioca ne znači potpuno rasvjetljavanje slučaja, već da se mora otkriti i naručilac napada, kao što ste i sami rekli, rezultate u ovoj fazi postupka ne želim dalje komentarisati. A u susret izborima? S obzirom da Demokratska partija socijalista nastavlja praksu kupovine ličnih karata i pred lokalne izbore u Herceg-Novom, a državni organi ne čine ništa da spriječe tu kriminalnu radnju, pitam da li će vlada iz budžetske rezerve pomoći DPS-u da se podigne cijena otkupa, jer je svega 80 evra po glavi najniža cijena u zadnjih 15 godina. Ovo vaše pitanje sa aspekta vlade nije dostojno pitanje. I da vlada ne samo da ne učestvuje u ovakvim stvarima, nego da jednostavno osuđuje ovakve stvari. Vicepremijer Vujica Lazović kazao je u Skupštini da će vlada nakon konačne odluke Privrednog suda u vezi sa uvođenjem stečaja u kompaniju Vectra Montenegro, koja je privatizovala hotelsko-turističko preduzeće Boka, zauzeti stav i preuzeti konkretne aktivnosti u cilju zaštite svojih interesa. Za Ministarstvo financija nezaobilazno je bilo pitanje o tome koliko će vlada izdvojiti za saniranje štete nastale nevremenom. Izdvojilo sredstvo u iznosu od 534.720 eura, od čega se iznos od 175.000 odnosi na finansijsku pomoć za 14 opština, dok se iznos od 359.720 eura odnosi na nabavku goriva za opštine ugrožene vremenskim neprilikama. Šćekić je kazala da je Ministarstvo financija počelo pregovore sa OTP bankom o definisanju uslova i načina otplate kreditnog aranžmana kombinata aluminijuma za koji je vlada dala garancije. Današnja sjednica Skupštine bila bi uobičajena da se u klupama opozicionara nije žutio podsjetnik na protest 18. marta.